Dok predsjednička kampanja ulazi u finiš, demokrate i URA odlučili su da prvi krenu u trku koja nas čeka za mjesec i po na lokalnim izborima, među kojima su i najvažniji podgorički. Nastupit će po sloganom Podgorica za 21. vijek, nosilac liste bit će Vladimir Čađanović iz Demokrata, a drugi Luka Rakčević iz URA. Preko 20 godina čekamo mi taj veliki dan. Preko 20 godina nam otimaju i kradu pobjedu u Podgorici. 20 godina se čekala ova koalicija, ovaj tim, ovaj spoj, ova sinergija i dočekali smo je. Večeras nudimo Podgorici formulu za oslobođenje. Pronašli smo lijek, imamo koaliciju za 21. vijek. Neka teče naših snova rijeka, ovo su ljudi 21. vijeka. Konačno se našao neko podjele da smrvi. Ovo su ljudi za vijek 21. Da promjene konačno dovedemo do kraja 15. aprila i 27. maja. Konvenciji Demokrata Jure prisustvovao je i predsjednički kandidat većeg dijela opozicije Mladen Bojanić. Baš tim izborima posvećeni su u ostatku opozicije, pa u DF-u ne žele da komentarišu koaliciju Bečić-Abazović. Front je ranije pozvao na jedinstven nastup opozicije i 27. maja, a sada im ostaje da se okrenu mogućoj koaliciji s SNP-om, koja se pokazala kao dobitna formula u Beranama. U SNP-u su nam rekli da još nisu ni sa kim razgovarali, ali da će to učiniti sa svim parlamentarnim partijama koje još nisu u izbornoj trci. Smatraju i da je opozicija trebalo da se konsultuje prije sklapanja bilo kakvih koalicija. Na predsjedničke izbore fokusirana je i SDP, a kako nezvanično saznajemo, ova partija bi na izbore u Podgorici mogla izaći samostalno. Smatramo neprimjerenim da se u ovom trenutku u samom finišu kampanje, kada građani očekuju od nas da sve svoje kapacitete usmjerimo na pobjedu politike i promjene i poraz kandidata DPS-a, bavimo lokalnim izborima koji će se održati za nekih mjesec i pol dana. Na drugoj strani političke scene očekuje se da će DPS ići samostalno, a u socijaldemokratama Ivana Brajovića kažu da je još rano za razgovor na ovu temu, ali da je također vjerovatan samostalan nastup. Još ranije su pojedini mediji objavili da bi Bošnjačka stranka koja je sada u koaliciji s DPS-om mogla samostalno nastupiti u Podgorici, jer bi zahvaljujući institutu afirmativne akcije mogla dobiti jedan mandat u podgoričkom parlamentu. Sličan dogovor s DPS-om mogle bi napraviti i albanske partije da bi svi zajedno dobili više mandata.